Nastavak trenažnog procesa vrhunskih sportista i ostalih sportista u sistemu sporta Republike Srbije počinje od 11. maja u svim sportskim objektima. Treninzi svih vrhunskih sportista i ostalih sportista Republike Srbije u sistemu sporta Republike Srbije koji su direktno ili indirektno u nadležnosti nacionalnih nadležnih sportskih saveza u Republici Srbiji mogu se nastaviti nakon ukidanja vanrednog stanja u Republici Srbiji ukoliko se od strane svih subjekata, sportisti, treneri, ovlašćena lica sportskih klubova, ovlašćena lica sportskih objekata omogući pridržavanje svih uslova i mera utvrđenih ovom preporukom. Sportisti pri dolasku, odlasku i tokom treninga treba da se pridržavaju sledećih preporučenih mera. Sportistima i trenerima se preporučuje da na trening dolaze pojedinačno po mogućnosti u opremi za trening uz izbegavanje korišćenja prostorija svlačionice. Korišćenje zajedničkih pomoćnih prostorija kao što su svlačionice, tuš kabine i sl. Moguće je samo ukoliko postoji mogućnost da se nakon svakog korišćenja izvrši dezinfekcija te prostorije. Kada god je moguće, treninge treba organizovati na otvorenom terenu. Tokom pojedinačnih treninga preporučuje se da sportisti drže razmak od minimum 5 metara. Za treninge u kontaktnim sportovima gde nije moguće držati fizičku distancu između trenera i sportista, preporučuje se da uvek isti trener i sportista odrade trening. Sportisti treba da koriste svoja lična sredstva za higijenu, sapuni, peškiri i drugo. Tokom treninga sportista treba da koristi samo svoju bocu za vodu, sportsko piće, protein i ne treba da je deli ni sa kim drugim. Isto se odnosi i na hranu koju eventualno koristi tokom treninga. Kada nije na treningu, sportista treba da se pridržava svih mera fizičkog razmaka kao mere prevencije u Republici Srbiji radi sprečavanja širenja COVID-19. Preporučuje se svim nadležnim nacionalnim sportskim savezima u Republici Srbiji kao i svim organizacijama u oblasti sporta, klubovima u direktnoj ili indirektnoj nadležnosti tih saveza da kada god je to moguće organizuju kontrolisane karantinske trenažne pripreme svojih sportista u kom slučaju treba da preduzmu sledeće mere. Svi sportisti, treneri i ostala lica koje su uključena u kontrolisane karantinske pripreme kao i organizatori treninga treba da se pridržavaju svih mera utvrđenih ovom instrukcijom za sve vreme trajanja priprema. Sva lica koja rade u objektima koje koriste sportske ekipe, recepcioneri, konobari, kuvari, lica angažovana za održavanje čistoće i druga, treba sve vreme da nose zaštitne maske i poštuju sve ostale utvrđene mere prevencije u Republici Srbiji radi sprečavanja širenja COVID-19. Pre početka trenažnog procesa preporučuje se da se sportistima i sportskim stručnjacima utvrdi stanje zdravstvene sposobnosti koje pored propisanih zdravstvenih pregleda uključuje i serološki test u skladu sa preporukama, a što će biti bliže utvrđeno pod zakonskim aktom Zakona o sportu kojima se reguliše utvrđivanje zdravstvene sposobnosti sportista i sportskih stručnjaka za obavljanje sportskih aktivnosti i učestvovanje na sportskim takmičenjima. Preporučuje se da ministar nadležan za poslove zdravlja i ministar nadležan za sport po prioritetu pristupe donošenju podzakonskog akta Zakona o sportu iz tačke 6 ove instrukcije kojim se bliže uređuju način, vrsta, obim i rokovi u kojima se sprovode zdravstveni pregledi sportista i sportskih stručnjaka, a kojim će se utvrditi i mera prevencije, sprečavanja širenja i smanjenja rizika bolesti COVID-19 kroz obavljanje zdravstvenih pregleda sportista i sportskih stručnjaka.